Golubinci nastoje da na turističkoj mapi Srbije zauzmu zapaženo mesto. U tom smislu i opština Stara Pazova podržava organizaciju jesenjeg vašara i fijakerijade, rekao izjavi za RTV Stara Pazova neposredno pre nego što će pozdraviti učesnice jesenjeg vašara Goran Savić, pomoćnik predsjednika opštine za ekonomski razvoj i strateški marketing. U organizaciji konjičkog kluba Golubinci i udruženja Vesele Sremice, evo danas u Golubinci imamo dve manifestacije koje se nadam se da će prerasti u tradicionalne manifestacije. Fijakirijada je danas četvrti put se održava. Zahvaljujući udruženju Vesele Sremice obnavljamo tradiciju jesenjeg vašara u Golubincima. Opština Stara Pazova je pokrovitelj obe manifestacije i nadam se da će posetioci biti zadovoljni. Udruženje žena Vesele Sremice nastoji da oživi tradiciju, kaže predsjednica Zvezdica Crljen. Znači, slavski kolači, sve ono čime se svako udruženje bavi. Naravno, mi tradicionalno stari kolači, jela, običaji, naravno i manifestacije ove koje da oživimo, ove naše golubince, da vratimo ovaj jesenji vašar, jer je to nekad bilo stvarno nešto za pojam i drugi je bio po veličini odmah iza rumskog. Prvi put na jesenjem vašaru na Golubinačkoj pijaci izlaže i udruženje žena Beli Anđeo iz Dvorova iz Republike Srpske. Predsjednica Radinka Todić nadgledala je aranžiranje štanda. Mi smo došli na poziv njihov da se odazovemo, jer smo stekli veliko prijateljstvo druženjem ovde po mnogim našim selima i gradovima i baš nam je drago da ćemo danas da se družimo, da i mi pokažemo, da prezentujemo naše kako ručne radove, da oživimo običaje stare zanate. Četvrta fijakerijada organizaciji Konjičkog kluba Jadran prvi put je održana na kraju Šimanočke ulice na deponi Repe. Kiša nije omela takmičare, ocenio je Stevan Vidović-Brica, predsjednik domaćeg kluba. Pa takmičara se odazvalo, da kažem, figurativno dovoljan broj da bi manifestacija bila uspešna i zanimljiva. Mislim da ima 20 i neki dvopreg prijavljen za ovaj takmičarski deo. Ima 6 ili 7 četvoroprega, bit će 20-ak u revijalnom delu, to jest u vožnji kružnje revije, 5-6 petoprega sa svim dovoljno zaprega za održavanje jedne ovakve manifestacije. Među takmičarima na Golubinačkoj fijakerijadi bio je Milenko Radaković iz Surčina, vlasnik ergele sa 140 konja. Blizu 140 konja, nikad konjari ne govore tačan broj, 141, 2 i tako. Mora da i na velikoj površini toliko konja. Jeste, imamo ogrom prostor, imamo oko 4 do 5.000 kvadrata, samo štale. Čim da se vama obraćaju svi naši reditelji, svi koji snimaju nešto sa zapregama, fijakarima i konjima? Mi dosta snimamo filmova, recimo sad trenutno snimamo zonu Zamfiru, drugi deo zone Vrati se, snimamo na Vlasinskom jezeru, Monte Vido, Bogte Vido. Fijakerijada u Golubincima otvorila sezonu u Staropazovačkoj opštini. Ovog meseca biće održane fijakerijade u Belegišu, Starim Banovcima i Surduku. Predsjednik konjičkog kluba Podunavlje Balta i Starih Banovaca Stevan Dražita najavio ovom prilikom i takmičenje u svom mestu. Pa evo, mi smo ovdje došli kao takmičari u Golubince, a ujedno ćemo i najaviti kod nas je za malu gospodinu u Starim Banovcima i pozivamo sve učesnike ovdje koji sad takmiče se, a ujedno i telefonom zovemo, nadamo se da će biti dobar odziv.